Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Važno je da se vežemo za Francusku kao što je to bio slučaj sa Nemačkom, onda nećemo imati nikakve bojazni u budućnosti. Poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić napominjući da Francuska ima sve veći interes u Srbiji i ekonomski i politički. U intervju za Kurir Vučić je izrazio uverenje da kada se poseta Srbiji francuskog predsjednika Emanuela Makrona realizuje, onda ćemo imati još mnogo toga što će nas vezivati. Kao jedini šef države Zapadnog Balkana koji je učestvovao na samitu svetskih lidera o klimatskim promenama u Parizu, Vučić je ocenio da je veoma važno učestvovati na takvom samitu, ne samo zbog poplava i suša s kojima se suočavamo, a koje nedovoljno razumemo i malo se bavimo ovom veoma važnom temom, i ponovio da je ovo prilika da sa predsjednikom Francuske Emanuelom Macronom razgovara u četiri oka. Kako je precizirao, sa Macronom je razgovarao o bilateralnim odnosima dve zemlje. Vlada Srbije učinila je još jedan korak u pravcu efikasnijeg, racionalnijeg i jeftinijeg poslovanja. Računovodstvene isprave, uključujući fakture, ne moraju da se štampaju niti da sadrže pečat i potpis. Ministar financija Dušan Vujović i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić potpisali su objašnjenje u vezi sa izdavanjem i knjiženjem računa faktura u papirnom i elektronskom obliku bez upotrebe pečata i potpisa, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. U Srbiji će od sljedeće nedelje biti uveden novi dokument za trudnice u kojem će biti upisivani svi podaci iz državnih i privatnih lekarskih ordinacija, pišu danas Beogradske večernje novosti. Kako navodi list, u pitanju je takozvana knjižica za trudnice u kojoj će na 32 strane biti vođena kompletna medicinska dokumentacija o aktuelnoj i prethodnim trudnoćama, što znači da će se upisivati svaki pregled i analiza kao i terapija s potpisom i faksimilom lekara. Knjižica za trudnice bit će obavezan dokument i trudnica bi uvek trebalo da je ima uze se. U pitanju je pilot projekat, a za početak je odštampano 12.000 knjižica koje će se do kraja sljedeće nedelje naći u porodilištima. U Staroj Pazovi danas je održana završna konferencija povodom završetka projekta izgradnje holističko-rehabilitacionog centra Oslonac. Oslonac je rezultat zajedničkog projekta opštine Stara Pazova i delegacije Evropske unije u Srbiji i namenjen je deci sa smetnjama u razvoju. Ovaj jedinstveni centar u Srbiji otvoren je u oktobru ove godine u Staroj Pazovi, a smešten u dvorištu škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Ukupna vrednost projekta iznosi 232.800 evra, od čega delegacija Evropske unije finansira 85%, a opština Stara Pazova 15% sredstava. Zamenik predsjednika opštine Stara Pazova Milan Beara je ovom prilikom uručio memorandume direktnim učesnicima projekta. Pored opštine Stara Pazova i škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, tu su još Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi i škola za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović iz Novog Sada. Memorandumom su definisani uslovi dalje podrške u radu holističko-rehabilitacionog centra Oslonac. U Staroj Pazovi je predstavljeno OPENS kao prilika za umrežavanje svih ključnih partnera, unapređenje omladinske politike, pružanje modela saradnje između organizacija, institucija i mladih, učestvovanjem u procesima donošenja odluka koje se tiču mladih, ali i za volontiranjem. Stara Pazova kao dobar primjer realizacije projektnih aktivnosti namenjenih pre svega mladima je jedna od 9 vojvođanskih opština u kojoj su mladi saznali o OPENS-u. Zahvaljujući Kancelariji za mlade. Omladinska prestonica Evrope za 2019. godinu je grad Novi Sad, a projekat u okviru kojeg se mladi informišu o OPENS-u podržao je Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. Sutra hladno i kišovito predviđaju sinoptičari, jutarnja temperatura oko 1, najviša dnevna do 9 stepeni Celzijusa. Prognozom vremena završavamo ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.